U nastavku vas informišemo o roku za podnošenje godišnjih poreskih prijava. Sa detaljima će nas upoznati koleginica Maja Preradović. Majo, dobro jutro još jednom. Još jednom da pozdravim naše gledalce i tebe, Milice. Dobro jutro. Trenutno se nalazimo u holu Poreske uprave Republike Srpske. Kao što si rekla, povod našeg dolaska jeste istek roka za podnošenje godišnjih poreskih prijava. Do kada je rok, da li će biti produžavan i kakve su sankcije ukoliko se ne produži ovaj rok, reći će nam moja jutrošnja gošća, gospođa Persa Pajić, zamjenik direktora Poreske uprave Republike Srpske. Dobro jutro. Dobro jutro i pozdrav svim gledalcima televizije Republike Srpske. Evo, uskoro ističe rok za podnošenje poreskih prijava. Pa, 31. marta, znači 2024. godine, ističe rok za podnošenje godišnjih poreskih prijava za 2023. godinu, kao i za podnošenje godišnjih prijava za 2024. za određene vrste poreza. Pa, kada su u pitanju pravna lica, znači 31. marta ističe rok za podnošenje godišnje poreske prijave za porez na dobit, a isto tako pravna lica koja imaju vrijednost transakcija sa povezanim licima veću od 700.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, dužna su da podnesu i godišnju prijavu kontroli transakcija. To su obaveze pravnih lica kada je u pitanju podnošenje godišnjih prijava za 2023. godinu. Kada su u pitanju preduzetnici, oni su dužni da podnesu godišnju poresku prijavu za porez na dohodak isto u istom roku 31. marta. A isto tako i mali preduzetnici, znači koji plaćaju porez na dohodak na ukupan prihod, a koji čiji je prijavljeni porez manji od 600 konvertibilnih maraka, i ta kategorija preduzetnika je dužna da podese godišnju poresku prijavu za malog preduzetnika. Kada su u pitanju fizička lica, znači fizička lica su dužna da za 2023. godinu podnesu godišnju prijavu za porez na dohodak, to je obrazac 1004, ali samo ona lica koja ostvaruju dohodak iz više izvora. Isto tako, fizička lica koja nosioci porodičnih poljoprivrednih gazdinstava dužni su da za 2023. godinu do 31. marta podnesu mjesečnu prijavu poreza po odbitku, znači za doprinose. Taj obrazac poreske prijave i popunjenu poresku prijavu ta lica, nosioci porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, mogu preuzeti u područnim jedinicama poreske uprave prema mjestu svoga prebivališta. Znači, poreska prijava je popunjena za obveznika, on treba samo da potpiše tu prijavu i preda u poresku upravu. Znači, to je krajnji rok. Isto tako, za fizička lica postoji i obaveza podnošenja godišnje poreske prijave za registrovano oružje, ali za 2024. godinu. Znači, imamo samo jednu poresku prijavu za 2024. godinu za fizička lica, a to je porez na registrovano oružje. A koja lica su dužna podnijeti godišnju prijavu za porez na dohodak? Za godišnju prijavu za porez na dohodak, kada su pitanje fizička lica koja ne obavljaju samostalnu djelatnost, znači dužna su podnijeti samo ona koja ostvaruju dohodak iz više izvora, a ne samo po osnovu zaposlenja. Znači, lice koje je samo zaposleno i nema nikakvu drugu, nije ostvario dohodak po bilo kom drugom osnovu u 2023. godine, nije dužan da podnese godišnju poresku prijavu. Poresku prijavu moguće ostvariti elektronskim putem. Kako? Pa sve poreske prijave se mogu podnijeti elektronskim putem. S tim da su pravna lica i preduzetnici obavezni podnositi poreske prijave elektronskim putem, dok fizička lica ne su obavezna, ali mogu podnositi. Za podnošenje poreske prijave elektronskim putem potrebno je da se poreski obveznici dođu prostorije poreske uprave, registruju kao korisnici informacijnog sistema poreske uprave i podnesu zahtjev za izdavanje certifikata za elektronski potpis. Poreska uprava izdaje besplatno certifikate za elektronski potpis, tako da nema nikakvih troškova za poreske obveznike u pogledu podnošenja poreskih prijava elektronskim putem. Isto bi tako napomenula što je važno za poreske obveznike fizička lica, znači koji nisu preduzetnici, koja imaju obavezu da podnesu godišnju poresku prijavu za porez na dohodak, da je sada poreska uprava od ove godine uvela novinu da se sada svi podaci sa kojima poreska uprava raspolaže u ostvarnom dohotku tih lica automatski mogu popuniti u prijavu. Znači, poreski obveznik će dobiti automatski sve podatke o dohocima koji su isplaćeni u toku godine. To je veliko olakšanje za popunjavanje godišnje prijave za porez na dohodak u onom dijelu gdje se porez plaća po odbitku, znači gdje je već prijavljeno strani isplatio za dohodka. Gdje je moguće pronaći sve ove informacije? Sve informacije o elektronskom podnošenju poreskih prijava i sve druge informacije u pogledu rokova za podnošenje
poreskih prijava i plaćanja mogu se pronaći na web stranici Poreske uprave. Znači, imam posebnu sekciju elektronske usluge gdje se nalaze svi obrasci vezani za elektronsko podnošenje poreskih prijava. Isto tako imam i poreske kalendare u kojima se nalaze, objavljeni su svi rokovi kako za podnošenje, tako i za plaćanje poreskih obaveza po svim kategorijama poreskih obveznika. Što ukoliko poreski obveznici ne ispoštuju ovaj rok, da li postoje kakve sankcije? Pa sankcije su propisane Zakonom o poreskom postupku Republike Srpske u pogledu obaveze podnošenja poreskih prijava, odvojeno znači za pravna lica koja ne ispoštuju zakonsku obavezu, kazna je u rasponu 2000 do 6000 konvertibilnih maraka. Za preduzetnike i odgovorna lica u pravnom licu kazna je od 1000 do 3000 konvertibilnih maraka, a za fizička lica od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. Ja bih napomenula samo da Poreska uprava Republike Srpske ima informacioni sistem u kojem prati podatke, u stvari ima podatke o tome koja lica su obveznici podnošenja poreskih prijava, i ne samo za godišnje poreske prijave, nego i za sve druge poreske prijave koje se podnose na mjesečnom nivou. Ona prati podnošenje tih prijava i ima podatke koji obveznici nisu ispunili svoju zakonsku obavezu u tom pogledu. Naravno, ona ih obavještava da nisu ispunili svoju obavezu, i poreski obveznici koji ne ispune, naravno, slijedi i kasna, kao što sam rekla, ovim iznosima kojima smo naveli. Hvala puno na vašem izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo, kao što smo čuli, rok za podnošenje godišnjih poreskih prijava za 2023. 24. godinu jeste 31. mart 2024. godine. Isto tako, ne morate da dolazite na šaltere Poreske uprave, možete ovo da uradite i elektronskim putem. Milice, toliko za ovo jutro. Hvala, Majo.